Poštovani gledalci televizije 5, assalamu alaikum iz Elči Ibrahim Pašine medrese u Travniku. Danas su sa nama imami Međlisa Islamske zajednice Travnik, Edine Efendija Memić, imam džemata Turbe, zatim Edine Efendija Terzić, imam džemata Dolac i Hafiz Džemail Efendija Ibranović, imam Šarene Džamije, još jednom kažem ovdje u Travniku. Assalamu alaikum i dobro nam došli. Alaikum, assalam. Edine Efendija, Evo, predlažem da nam za današnje druženje vi odaberete jednu lijepu temu, da nam delegirate temu o kojoj ćemo evo, imati jednu korisnu raspravu, korisne komentare za naše gledalce. Hvala ti, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, vassalatu vassalam ala rasulillah, neka je hvala uzvišenom Allahu u ovom i u svakom drugom stanju, na ovom i na svakom drugom mjestu. Moja tema će zapravo biti podsjećanje na jedan važan hadis Allahovog poslanika, alehi selam, ali prije nego ga pomenimo, prije nego što citiramo taj hadis, želim kazati sljedeće, da jedna od najvažnijih tema u islamu, u vazovima, u hutbama, uopće ono što ljude najviše zanima kada imami ili alimi govore, jeste pitanje Allahove milosti, Allahovog rahmeta šta je Allahova milost, šta ona obuhvata, a ljudi kada o njoj slušaju ili kada vole o njoj da slušaju, najčešće podrazumijevaju je pod onim što se odnosi na sudnji dan. Iz Bilja Muhammed a.s. u jednom hadisu kaže da je Allahova milost sastavnica od stotinu dijelova. Jedan dio je spušten na zemlju, a 99 je ostavljeno za onaj svijet kada bude sudnji dan i kada će se Allah smilovati ljudima, odnosno svojim robovima, opraštati im grijehe, primati njihova dobra djela i svoju milošću uvesti u džennet. Međutim, kada analiziramo brojne kuranske ajete i hadise Muhammeda alejhi selam mi ćemo doći do zaključka da Allahova milost nije samo to već je u ovom hadisu na početku pomenutom kazano da je jedan dio Allahove milosti na zemlji pa je iz tog dijela Allahove milosti majka milosteva prema svom djetetu ženka prema svom mladunčetu i tako dalje i tako dalje i sva ona ljubav koja cirkuliše na dunjalu među ljudima jednih prema drugima ili među nekim u odnosu ljudi, predmet, životinje i tako dalje, je zapravo dio te Allahove milosti. Samo jedna kroz stotinu. Samo jedna kroz stotinu. Naravno, mi sad možemo zamisliti šta će to onda i kako biti na sudnjem danu. Ali kako se manifestira Allahova milost još osim, osim ovoga, osim ljubavi, osim samilosti ljudi, međusobno, e, može nam poslužiti kao slika hadisa Allahovog poslanika alejhi selam u kojem on govori o tome kako uzvišeni Allah valorizuje naša djela koja činimo ili koja ne činimo. I kada mi čujemo taj hadis, kada ga uzmemo u razmatranje, kada o njemu razmišljamo, kada o njemu govorimo, mi zapravo kroz taj hadis, kroz njegove riječi vidimo koliko je uzvišeni Allah milostiv. Zašto? Jer je u tom hadisu, a moje kolege će ga spomenuti, spomenuto činjenje dobrih dijela pa činjenje ili nečinjenje loših dijela. Jer naš put, naš život jesu u koja će na kraju biti zapisivana i od kojih zapravo od njihove težine ili lahkoće ovisi da li će nam se Allah smilovati na sudnjemu danu. Pa zbog toga ja bih zamolio Aydin Efendiju da citira taj hadis i da ga zajedno sa Hafiz Efendijom obrazloši. Sa zadovoljstvom, bujrom. Bismillahirrahmanirrahim. <tripti> <tripti> Kao što kaza moj kolega Edine Efendija, ja ću citirati hadis Allahova poslanika u kojem uzvišen Allah kaže uzvišen Allah odredio je ono što je dobro, a šta zlo i to pojasnio. Pa ko naumi uraditi dobro pa ga ne uradi, Allah mu bilježi to dobro djelo. Ako naumi uraditi dobro pa ga i uradi, Allah uzvišeni mu bilježi od 10 do 700 puta pa i veću nagradu od toga. Ako ko odluči uraditi ili nanijeti uraditi neko loše djelo pa ga ne uradi, uzvišeni Allah mu zato bilježi dobro djelo. Ako odluči uraditi loše djelo pa ga i uradi, uzvišeni Allah mu upisuje samo jedno loše djelo za to što je uradio. Kada govorimo o ovom hadisu kojeg je delegirao Edine Fendija, moram kazati prije svega da svakog vjernika i vjernicu kada pročita ovo jednostavno ga to raduje, jednostavno ga to veseli. Zbog čega? Kada gledamo ekonomsku računicu možemo slobodno kazati da nijedan vjernik i vjernica na Dunjalku s ovom hadisu ne mogu biti na gubitku. Znači ako smo odlučili uraditi kakvo dobro dijelo pa spriječeni smo, nismo ga uradili, uzvišen je Allah nam bilježi, bilježi, dobro zato što smo ga uradili. Kada govorimo upravo o ovom nijetu, o namjeri koja je izuzetno važna, za svakog vjernika i vjernicu i da treba da se radi s Kur'anu i sunnetu Allahova poslanika sallallahu alaihi ve sellem, moramo kazati da je ovaj nijet za svakog vjernika i vjernicu vrlo bitan. Prije svega evo početak samih hadisa kada govorimo o nijetu. Ko na nijeti uraditi jedno dobro djelo pa ga ne uradi spriječen je. Dakle, taj vjernik, osoba, vjernica, trebala bi u svaku, odnosno svimi, dakle, kao vjernici, i vjernice trebali bi da pozitivno razmišljamo, da težimo ka činjenju hajra. Pa evo, ako ga i ne uradimo, hafize, jeli, imamo dobro. Ako ga stignemo uraditi, ako nas nešto ne spriječi umeđu vremenu, imamo nagradu 10 do 700 puta, pa i veću. Dakle, ovaj prvi dio je izvjetno važan. Ja evo mogu navesti primjer da čovjek danas odluči podijeliti sadaku i spriječi ga nešto kod kuće, nekim usibet, ili nešto što ga iznenadi na putu i ne uspije da podijeli se On će imati kao da je i uradio, dakle jedno djelo će mu biti upisano na njegovu, na njegovu, na njegovu, u njegovu knjigu dobrih dijela. Međutim, u drugom dijelu hadisa Allahu poslani kaže, uzvišeni Allah kaže, ko na nijeti uraditi dobro, pa ga i uradi. Uzvišeni Allah ga nagrađuje od 10 do 700 puta pa i većom nagradom. Međutim, kako i na koji način sada možemo slobodno kazati, to se, to se vaga. Na način zavisi od nijeta i osobi. Vrlo često mi kada nešto nijetimo, prvo trebamo sebe da prispitamo da li je taj nijet iskren, da li je ono ime Allah. Ako ima ovo primjesa, ako ima da li će nas neko nagraditi, da li će nas neko vidjeti, da li će nas neko pohvaliti za to što činimo, E u tom slučaju onda zaista gubimo na vrijednosti tog dobrog djela. Gubimo one vrijednosti, odnosno one sevape koji su bili možda e, stavljeni e, ili ostavljeni za to, za to djelo. Drugo, zavisi od mjesta na kojem se čini dobro djelo. Naprimjer, namaz u Haremu kod Kijabe je vrijedniji stotinu hiljada puta u odnosu na druge namaze koji se obavljaju u drugim džamijama. Isto tako zavisi od vremena. Ibadet u mjesecu Ramazanu isto tako se vrijednuje uh, shodno hadisima i predajama koji nas je upoznao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u odnosu dakle na druge mjesece. Ali isto tako i zavisi od situacije. Također mi imamo evo kada govorimo o, o, Ramazanu, imamo kada govorimo o postu Uzvišeni Allah u hadisi kaže post je moj, ja ću za njega posebno graditi. Dakle, postoji ona dijela za koja postuje postoje i neke nagrade koje samo uzvišeni Allah zna za njih njihovu jačinu, njihovu snagu, odnosno koliko i na koji način će nagraditi. Na koji način će nagraditi one koji budu koji budu naravno vršili ili izvršavali ta dobra djela. I ovaj hadis, posebno ovaj prvi dio koji, koji, koji želim ja naglasiti, uh, jeste da zaista vjernik i vjernica trebaju da budu radosni, da uvijek pozitivno razmišljaju i da uvijek teže ka hajru, da teže ka dobru. Pa i ako ne uspiju rati, ako budu uspriječeni, uzvišeni Allah će i za to nagraditi. A ja sada prepuštam riječ našem uvaženom hafizu, bojnom hafizu. Bismillahirrahmanirrahim. Uh, e, I naravno, onaj ko nanijeti da učini loše, pa ga naučini, bit će nagrađen. A ga učini, bit će samo kažnjen jednom kaznom. E, nema sumnje da se ovdje uviđa Allahova milost. Ali e, želim sad da, da, da ovom hadisu pristupim sa, sa jedne i druge strane da ne bismo otišli u krajnost jer mi, pogotovo evropljani, smo skloni e, logici, mantiku, jel? I E, zaista vjera se može tomaći samo do određenog nivoa kada je u pitanju logika. Jer, evo uzmite primjer, recimo Mirač. Nisu mogli ukabuliti svi. I onda je bilo napuštanje islama. Kako pjesnik reče, jedan kaže, ko je bio otpad, on je postao otpad. Jer Allah uzviše nije stavio na iskušenje šta je prošlo, prošle. Ili hijra, pazite. Jer Čovjek razmišlja, valja krenuti iz Mekke, sve svoje, šta ga tamo čeka, ko nije mogo to prevazići, on je tu pau I onda se je dogodilo na Bedru, da su se ti našli bivši muslimani protiv uh, Ashaba i tako dalje. Zato moramo biti oprezni, jer... Uh, kaže se, znači na danu suđenja kad Allah uzvišeni svi tih svoji sto milosti spusti, da će se čak, čak i bliz ponadat, uh, da će se njemu oprostiti. Ali mi kroz Kur'an znamo, Allah uzvišeni ipak tu svoju milost uvjetovo, rahmet, Wa rahmeti ku, uh, vasijat kulla šeji, pa će i dat onima koji budu mutekije. Jel? Iblis nije mutekije, znači odmah ispada onima koji budu davali zekijat, koji budu slijedili poslanika koji je bio nepismen, oni koji ne budu slijedili Mohameda ali i Salama. Znači već mi imamo tu, kako bih rekao, onaj, jednu cijetku kroz koju ne može sve proći. Ne može. I podsjetit ću vas kada je u pitanju ta naša logika. Sahih hadisu, rijadis alihinu, za onog pobožnjaka od Benu Israela koji je 700 godina živio i badatio noću, a danju postio. Dolazi vakat preseljenja i on dolazi polagat račun. I Allah uzviše da skratimo, kaže uđi moji robe u džennet moju milošću. Jer u džennet se ulazi Allahovo milošću. A on kaže, ja sam to zaslužio, Ja sam 700 godina postio i badatio. I zaista, kaže, meleki kad su silazili lazili s nebesa, su ga viđali na nošnom namazu. I Allah uzvišeni opet po svojoj milosti. Izvagajte, kaže, vrijednost njegovog ibadeta i njegovog očinjeg vida koji sam mu dao. I šta će se tu pokazati? Naravno, da samo ta jedna blagodat Allahova je vrijednija od tih 700 godina ibadeta. Ali mi ljudi smo skloni tome. I onda možemo vrlo lako otići u u, u jednu krajnost, pa ti misliš ti si nešto uradio tamo da da je to toliko do nebijeca. A u Kur'anu Allah dž.š. kaže nešto je kod vas malo, a kod Allaha je veliko. Ali to može isto biti po pitanju grijeha. Pa ti si nekom nešto rekao usput, uvrijedio ga u, u njegovo srce. Šta se kaže? Kaže, rana od koplja će zarast, ali od jezika teško da zaraste. I na tim stvarima, dakle, možemo lahko lako pasiti. E sad, po pitanju i ovog svijeta oko nas, jer Allah uzviše ni kaže, a eti, njegovi su i u nama samima, ali i oko nas. Hoću da istaknem ovaj jedan detalj kojeg sam bio svjedok. Znači ta jedna milost Allahova je na Dunjalku sad trenutno i ona se ogleda u tome da i hajvanče pazi na svoje mladunče. Znači je Ja sam u Mektebu, djeca uče, čitaju, ja pratim i šetam po Mektebu. I u, kroz prozor ugleda malo kuće, dođe mu majka, kojica, I ona stade iznad njega i ono se propije na nogice. I doji. Ja kažem djeci, dođite da vidite, da ih ne prekinemo. I mi gledamo kroz prozor, taj je Allahov ajat. Znači, tu jednu Allahovu milost. I na ono um pa došli mi riječi, kad Faraon pita Musa, a koji je to tvoj Bog kojim ti mene pozivaš? A on kaže... Rabbuna allazi a'ata kulla shay'in khalqahu thumma hada. Naš gospodar je onaj koji je sve što je stvorio uputio ga je na to kako će se ponašati. Odakle kod hajvančeta ta ljubav. I ti kad gledaš ono, ono, malo se je propjelo na noge i ono doji. I to biješe nekoliko trenutaka i ode. I što sam ja to tako doživio, ali i što su djeca gledala taj Allahu vajet. Hej, znači ovo nije poka teorija o kojoj mi govorimo. Znači gledamo to u svijetu oko nas, tu jednu Allahovu milost. Hvala vam, Hafize, na tom primjeru i na zaista zanimljivoj observaciji na ovu temu koju nam je delegirao. Jako lijepu temu, Edine Fendi, ja moram kazati. Pa ćemo vam evo i dati završnu riječu. Hvala, hvala i mojim kolegama Iz njihovog izlaganja mi mogli smo primijetiti, a primijetit će to i naši gledavoci, da su dvije stvari bitne kada je u pitanju, evo konkretno ovaj hadis koji govori i o dobrim i o lošim dijelima. A to je važnost činjenja dobra. Mnogo je ajeta u Koranu gdje se spominje dobro djelo, odnosno dobra djela u množini, ali gdje se spominju i loša djela. Sve što mi u životu činimo, svaki, skoro svaki naš pokret, je kod Allaha djela. I Allah je zadužio meleke koji će nas stalno pratiti i pisati ono što mi činimo. Mnogih tih stvari mi zapravo nismo svjesni. Hafiz to, to već je kazao. Da li je to malo, da li je veliko. Ali u suštini, u osnovi, sva djela, svi naši čini koje mi činimo dijele se na dobro ili loše na desnu ili na lijevu stranu. Na ono što će pisati melek na desnoj ili ono što će pisati melek na lijevoj strani. Dakle, to je u osnovi. Dijelo može biti ili dobro ili loše. Ako ga gledamo po njegovoj veličini, onda ono može biti veliko ili malo. Bilo da je dobro dijelo, bilo da je grijeh. Zanimljivo je da je poslanik Alehi Selam upozorava svoje sljedbenike i kaže ne direktno nego kada govori o pojedinim dijelima da se ne zanemaruje ni ono što je malo, kada je u pitanju dobro djelo njegova važnost njegov značaj niti da se zanemaruje ono što je grijeh po svojoj veličini da li je malo ili veliko jer na sudnjem danu sve može biti presudno Pa Boži poslanik Alehi Selam kaže, kada vidite trun u džami, sklonite ga jer ja sam vidio da je i to vaše dobro djelo. Da se nasmiješite svome bratu u prolazu, i to vam je dobro djelo, i to je sadaka. I niz drugih primjera Boži poslanik Alehi Selam imenuje kada su u pitanju dobra djela, a koja su u našem pojmanu, u našem razumijevanju života i svijeta zapravo nešto malo, sičušno, beznačajno. Pa kaže Boži poslanik Alehi Selam, ja sam vidio čovjeka kako se šeta džanetom samo zbog toga što je sklonio granu sa puta koja je smetala prolaznicima. Odnosno, sklanjanje smetnje bilo u savremeno vrijeme, bilo u neko drugo vrijeme. Druga stvar koja je ovdje bitna, a dotakao je se Ajdin Efendija, jeste nijet. Nijet ili namjera. Nema dijela, a da iza sebe nema, da mu temelj nije namjera. Zašto činimo to što činimo? To je definicija nijeta. To je odgovor na pitanje šta je nijet. Zašto činimo to što činimo? Pazite. Mnogi ljudi dobre stvari čine zbog aplauza. Mnogi ljudi dobre stvari čine zbog neke druge, nekog drugog benefita. Muhammed Aleyhi Selam u najpoznatijem hadisu kada je u pitanju nijet kaže djela se cijene, odnosno vrednuju prema namjera, i, namjerama i svakom čovjeku pripada ono što je svojim djelom naumio. Pa kazuje Boži poslanik Aleyhi Selam dalje ko učini hijđru radi Allahe njegovog poslanika, njegova hijđra je Allahu njegovom poslaniku. Ako učini hijđru da bi se oženio ili da bi stekao i metak, njegova hijđra je zbog toga. Hijđra kao u to vrijeme najveće dijelo koje je čovjek mogao učiniti pored vjerovanja u Allaha se može prenijeti na bilo koje drugo djelo. Svako vrijeme ima neku svoju popularnost kada je u pitanju dobro djelo. I ljudi su pozvani da se kroz Kur'an pozvani su da se takmiče i da postiču jedni drugi da čine dobra djela. Međutim ako ta djela budu učinjena zbog nekog drugog interesa, da će Allah da se taj interes ostvari. Dobit će ljudi aplauz, dobit će ljudi diplomu, dobit će ljudi sve ono što svojim nijetom traže. Međutim, ako, ukoliko njihov nijet bude isključivo Allahovo zadovoljstvo, onda će dobiti ovo što je spomenuto u hadisu. Pa i ako ne učine to dijelo, onda će im se pisati kao dobro djelo. Ako ga učine, od 10 do 700 puta više a tako i za grijeh kada ga ne učine, a htjeli ga učiniti, pisaće će im se dobro djelo, a ako grijeh učine, pisaće će im se grijeh. Jedan naš domaći alim je kazao kada čitam ovaj hadis, onda dolazim do zaključka da je matematički nemoguće mu'minu mu, vjerniku da u, ne uđe u džennet. Stoga treba razmišljati o ovim stvarima, treba razmišljati o našim djelima koje činimo ne izbjegavati njih dijela da li su mala ili velika kada je u pitanju dobra, a izbjegavati loša dijela bez obzira kako nam se u našoj percepciji činila mala ili velika njih izbjegavati. Nekada vam prosto bude žao kada ovako prolazi vrijeme emisije, pa je vrijeme završavati. Jedan od takvih razgovora je upravo ovaj. Hvala vam puno na gostovanju. Halo. Hvala vam. Poštovani gledalci, hvala za pažnju. Vidimo se ako Bog da u sljedećoj emisiji. Nadam se da jedva čekate naše sljedeće druženje. Do tada, eselamu alaikum i svako dobro.